Između 5 i 10 lokalnih samouprava u Republici Srpskoj imaju finansijske probleme i ne mogu uskladiti vlastite prihode i rashode, iako po pravilu ne bi trebalo da troše više nego što imaju i zato dolaze u problem sa budžetskim deficitom, kaže Ćosić, koji je naveo da postoje jasni planovi kako se takve situacije prevazilaze. Lokalne zajednice, između ostalog, zagovaraju da raspodjela prihoda od direktnih poreza i od PDV-a prema njima bude veća, uključujući naknade po osnovu prirodnih bogatstava. Naša računica je porez na dohodak. Prikupljeni se porez na dohodak se dijeli u omjeru 75-25%. 75% Republici, 25% opštinama i gradovima. Mi zagovaramo da se taj prihod dijeli 30-70, što znači da bi imali više od tog prihoda. Prihod od PDV-a se dijeli na bazi 4 kriterijuma. To je stepen razvijenosti kao najmanji, ali površina, broj stanovnika i broj upisane djece u srednje škole. Ti koeficijenti su utvrđeni 2008. a mijenjani su nekad 2012. zadnji put, odnosno 13. Da, 13. Mi računamo da je vrijeme da se uradi novi kriterijumi i da se koeficijenti utvrde na novi način, što znači da bi neke lokalne zajednice dobile više, neke manje. Predlagati se može, tu smo, svako ima pravo da predlaže, ali naravno postoje partner koji trebaju da sjednu, da razgovaraju i da dogovore šta je najbolje rješenje za sve. Fiskalna stabilnost jedinica lokalne samouprave utiče i na stabilnost cijele Republike Srpske, jer ulazi u fiskalna pravila koja se odnose na Srpsku po pitanju fiskalnog deficita i javnog duga, ističe predsjednik Fiskalnog savjeta Milenko Krajišnik. On je rekao da su legitimni prijedlozi da se povećaju prihodi lokalnih samouprava u skladu sa poreskim mogućnostima Republike Srpske. Jedinice lokalne samouprave u Republike Srpskoj imaju relativno slabe izvorne prihode i to bi trebalo da se poveća. Komparativna analiza u odnosu na druge zemlje to pokazuje. Drugo, isto tako je jako važno, povećanje prihoda neće automatski povećati fiskalnu stabilnost ako se ne poveća i fiskalna odgovornost. Povećanje prihoda bez povećanja odgovornosti dovešće samo do većeg moralnog hazarda. Jedna od opština koja ima mnogo finansijskih problema jeste Bileća. Načelnik Veselin Vujović tvrdi da je glavni razlog nagomilani dug prethodne vlasti koja je zapošljavala prekomjeran broj radnika. Dug od 20 miliona maraka smanjili su na 17 otpuštanjem radnika. Od 16. godine pa do 20. godine broj se zaposlenih povećao za 100 i napravio haos u finansijskom sistemu, tako da jednostavno nije bilo drugog rješenja nego smanjivati rashode za izdvajanje za plate, to je smanjenje broja izvršilaca radnika. Vujović smatra da se prihodi opštinama mogu umnožiti povećanjem svih nadoknada koje primaju.